na samitu u Blenheim Palati u Londonu na otvaranju plenarne sednice samita Evropske političke zajednice, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski najoštrije napao mađarskog premijera Viktora Orbana i optužio ga da iza leđa Evropske unije odlazi u prestonice zla. Kako navodi izvor, Zelenski je Orbana optužio da iza leđa Evropske unije odlazi u prestonicu zla, referišući na njegovu posetu Moskvi i predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu. Najoštriji govor protiv Rusije održali su Meta Frederiksen, premijerka Danske, koja je jastrebski napala i rekla da Ukrajina mora da pobedi po svaku cenu, kao i domaćin britanski premijer Keir Starmer. Na otvaranju samita na kojem učestvuje i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, pored Zelenskog, Frederiksen i Stramera, govorila je i švajcarska predsjednica Viola Amherd. Nikom drugom obraćanje nije bilo dozvoljeno. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.